poslanik sallallahu alejhi ve sellem im kaže: Allah mi je kazao traži šta god želiš, o Muhammede. Jeli? Ova peta stvar, ti zatraži od svoga gospodara šta ti poželiš, to ćemo ti udovoljiti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: Pa sam to sačuvao za vas za sudnji dan. Dakle, nisam htio da tada kažem Allahu želim to i to, nego sam odlučio da ostavim ovo pitanje za sudnji dan. I ovo je ono što je poznato u našoj vjeri kao šefa'atul uzma ili vrhovno, veliko, glavno zauzimanje poslanika sallallahu alaihi wa sallam za njegov ummet. Dakle, kada budu strahote sudnjeg dana i kada gospodar svjetova bude sudio ljudima, tada će poslanik sallallahu alaihi wa sallam istupiti pred gospodara svjetova i zauzimati se za ovaj ummet. Odnosno da će on tražiti od gospodara svjetova da se smiluje njegovom ummetu, da oprosti onima koji su griješni, da pomiluje one koji su pri sebi imali grijehe. Naravno, ovo važi za one koji dok su bili na dunjaluku su potvrdili Allahov tevhid, odnosno Allahovu jednoću, i one koji su klanjali namaz, odnosno one koji su se na dunjaluku odazivali na poziv Hayya ala salah, dođite na spas, dođite na namaz. Tako da kažemo da poslanik sallallahu alaihi wasallam zbog ovog što je ostavio za sudnji dan, kažemo da je ovo u stvari manifestacija onog ajeta rahmetan lil alamin, wama arsalnake illa rahmetan lil alamin, a tebe smo Muhammede samo kao milost svjetovima poslali. Da vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem misli na ovaj ummet, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne želi da traži nešto za sebe niti za svoje ashabe samo, nego želi da sačuva ovo što mu je Allah dao i da to ostavi za sudnji dan, baš zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem milost svjetovima.